Gazdinstvo Bakoš u Lukinom selu postoji decenijama, a već je svima poznato da se tu uzgaja više vrsta povrća i cveća. Uvek ima posla i svako u porodici ima svoj zadatak i najstariji i najmlađi. Ervin i Edita nasledili su ovaj posao od svojih roditelja i već ga polako prenose na svoju decu, a njihovi supružnici također su u potpunosti od prvog dana uključeni u proizvodnju. Cveće se ovih dana polako priprema za prodaju, a ženski deo porodice obavlja važan deo posla i one su bile naše sagovornice ovog puta. Katica Bakoš već 40 godina svakodnevno vredno radi i ona nam je ispričala kako je sve izgledalo na početku. Tačno 40 godina ove godine kako smo počeli da ovo gazdinstvo funkcioniše, onda je bilo jako malo i pa možda ne tako jako teško zato što smo bili mal, mladi, orni za rad, ali sa dve folije, pa svake godine još dve folije, ja sam završila školu i udala se tu za Lukino selo, a to je bilo onda reči udala si se za motiku. I onda, znači nisam išla da radim kao medicinar, nego smo sam počela ovo, pa malo nadnica, malo oni pomagali i korak po korak mi smo došli do 40 hektara. Cveće smo počeli posle, to nam je bilo kao ajde nešto i za rad, razonodu, za našu dušu da pravimo, ovaj, u stvari ja sama sam bila onda, ali inače smo počeli povrće sa dve male folije i tu je bilo paprika i paradajs prvo. E onda smo kupili... Svake godine smo kupili po parče zemlje, znači mi smo 40 godina svake godine parče po parče I onda smo kupili jedno parče zemlje i tu sa malim kultivatorom, moj muž je Vukov kultivator sa tatom i sa dedom i bilo je dosta teško, ali kažem nekako je bilo lakše da se radi onda mladi, pa orni za radi, tako. Čila Bakoš je udajom Zervina naučila mnogo o ovom poslu i njime se bavi već 16 godina. Tu se već 16 godina, tako da sam tu naučila sve. Ništa nisam znala o ovom poslu inače. Bašticu kući ovaj nismo imali uopšte. Tako dakle, da nisam znala ni kako izgleda rasad paradajza. A nije tako strašno da se nauči. A, je li težak ovaj posao i kako si uopšte zavolela ili si prosto morala da se prilazi? Pa nisam morala, ovo sam svojevoljno ovaj prihvatila da radim. Teško jeste, ne mogu da kažem da nije jer jako je zahtevno tako da, ali kad se voli nije toliko strašno. Kako danas izgleda vaše gazdinstvo, koje biljke gajite, mislim, na cveće prvenstveno i šta se sada trenutno dešava? Pa evo, kao što se vidi, posejano je petonija, begonija, gazanije, verbene, muškatle imamo i kaliope. Edita Bakuš od detinstva je pomagala roditeljima da bi i sama postala proizvođač. Znači pre 20 godina kad sam položila na primjer za kola, onda sam vidjela tu neke komšinice koje su vozili kombi, nisam ni smislila kako ću ja to da vozim. I dan po dan, dan po dan, ja sam morala da naučim i kamion da vozim, i kombi da vozim, i sama da idem na pijacu. Znači, morali smo da naučimo sve, i da kuvamo, i vozilo da vozimo. Kod nas nema to da joj, kako ćemo do grada da odemo, ili nema ko da nas odnese, ili treba da se trkne negde koće. Znači, prva stavka je bila da moramo sve da naučimo da vozimo. Šta god se u dvorište nalazi, to smo morali da znamo. Mene i dan-danas pitaju na pijaci, pa ko dolazi po tebe, kako ćeš kući? Ja rekao, niko ne dolazi po mene, što treba po mene da dolazi neko, idem ja sama kući. <laughs> Tako da, znači, skoro sve poslove koje rade muški, to smo morali i mi da radimo sa njima zajedno da čujemo nešto više o aktualnim radovima na vašem gazdinstvu i kada ovo cvijeće može da krene u prote. Znači cvijeće nam je uglavnom već dosta lepo spremljen tako da čim prođu osmomartovski praznici i ako vreme naravno dozvoli već polako može da se to nosi i napolje i mogu i kupci da dođu da vide prvo šta da razmisle, da smisle šta će da stave na svoje balkone i znači kraj marta već u veliko se prodaje. Ulazi se muškatle, znači to imamo jedno desetak vrsta, petonje, begonje, impatije, kadife i još razno tako sitne cveće za bašticu. Porodica Bakoš vrednim radom, naporima i ulaganjima stekla je veliko iskustvo koje proizvodi samo kvalitet.